أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao, ja sam govorio u vezi života poslanika sallallahu alejhi ve sellem i spominjao sam događaje koji su se desili podma poslije Bedra. Jedan događaj koji se desio u drugoj godini poslije Hidžre je bio u vezi Džennetul Baki, to je mezarje u Medini. I detalji u vezi toga su sljedeći. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se doselio u Medinu, bilo je mnogo mezarja ili groblja i razni arapska plemena su imala svoje groblja i Jevreji su također imali svoje. I pošto je Medina bila tako podijeljena u ta plemena i razne predjele, svi su imali svoje podijeljene groblje. Neka su bila poznatija od drugih. Kuba je imala najveće, onda Benu Zafer pleme je imalo isto, Benu Selma pleme je i druga groblja Benu Saida. I također gdje je džamija poslanika sallallahu alejhi ve sellem izgrađena i tu se nalazilo u blizini neko groblje od idolopoklonika. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izabrao to mjesto da bude gdje će se muslimani ukopavati, to ima posebno značenje. U jednom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio mjesto gdje će se samo muslimani sahranjivati i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio to mjesto i Bakijul Garkat je bilo izabrato mjesto. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da meni je naređeno da Bakijul Garkat bude izabrano mjesto. Bakijul Hathaba se također bilo poznato ovo mjesto. Tu su bila neko dosta grmlja i neka drveća i bilo je mnogo komaraca. I kada moglo se vidjeti kada bi ti komarci dolazili na to mjesto isto kao oblak prašine da se dizao koliko ih je bilo tu. Prva osoba tu koja je ukopana je Hazreti Osman bin Mazun radijallahu anhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio kamen kao za prepoznavanje i rekao je da on prvi tu
ukopat i onda kada bi neko preminuo poslije njega, pitali bi poslanika sallallahu alejhi ve sellem gdje da ukopaju te ljude i poslanik bi onda rekao ukopajte ga blizu Usmana bin Mazum. Na arapskom baki znači mjesto gdje ima mnogo drveća. Bakijul Garkad je ovo mjesto bilo poznato zato što imalo to Garkad drveće. Također je imalo dosta grmova i poslije to nazvato Džennetul Baki. Džennet što znači bašča ili džennet. I prema mnogim nearapima kad posjećuju to se kaže da je to Džennetul Baki. Abdulhamid Kadri sahib spominje ove detalje i kaže ne bi trebali da zaboravimo da Arapi inače govore za mezare da je to kao džennet, znači groblje ili mezarje. Mokabrul Baki je poznato također među beduinima, ovo da se tako zvalo mjesto. U vezi ovoga Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb kaže u Siratu Hatamun Nabijin knjizi pred kraj druge hidžretske poslanik sallallahu alejhi ve sellem je predstavio da trebaju da naprave mezarje za muslimane, Džennetul Baki, i tu su se znači poslije toga ashabi ukopavali ili muslimani i Usman bin Mazum je bio prvi tu koji je ukopat. On je znači bio vrlo pobožan i kada je postao musliman pitao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mu dozvoli da on znači odbaci svijet totalno i da znači se odvoji od djece i žene i da posveti svoj život totalno u obožavanje Allah dželešanu. Kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo nije dozvolio. I čak oni koji su znači nisu totalno odbacili svijet, ali bi znači klanjali mnogo, postili bi znači mnogo u vezi njih poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da trebate dati ispunjavati dužnosti prema Allahu, ali također i dužnosti prema svojim suprugama i djeci trebate da ispunite i prema gostima i prema također sebi. Jer sve je to Allah nama dao i mi trebamo da ih ispunimo i kada ih ispunjavamo i to je isto znači kao obožavanje. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dozvolio Usmanu bin Mazumu da to radi i također je to zabranjeno u islamu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je za svoju zajednicu, za svoj umet izabrao znači sredinu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabilježeno da je bio mnogo tužan kada je Usman bin Mazum preminuo. I u hadisu stoji da poslije njegove smrti poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poljubio njegovo čelo i oči su mu bile pune suza. Poslije njegove dženaze stavio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kamen iznad njegove, znači gdje je njegova glava došla, kao da je to kao zabilježnik tu. I poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi išao često i molio se za Usmana bin Mazuma i on je također on je bio prvi muhadžir koji je preminuo u Medini. Sada ću da spomenem ekspediciju Zin Amar ili Benu Gatfan ekspedicija. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio vijesti da Benu Salba i Benu Muhareb iz Gatfan plemena su se skupili u Zin Amar mjestu. Ovo je
znači neko selo blizu Gatfan i oni su željeli da napadnu okolicu Medine i da ih kao prisili da im se pridruže. Osoba glavna koja je huškala protiv muslimana, Mansur bin Haris se zvao. I čim je dobio vijesti, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio ljudima da se pripremaju. 450 ashaba su krenuli uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Usman bin Affan je bio glavni u Medini ili zamjenik poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To se desilo u Rebiju Levelu 3. hidžretskoj godini. 12. Rebiju Levela je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo i 11 dana je znači bio odsutan. 24. se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio u Medinu. Dijamar je bilo mjesto gdje su oni kao kampovali da bi saznali informacije u vezi ovoga i zbog toga Zijamar se zove ta ekspedicija ili ekspedicija Benu Gatfan. Zabilježeno je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je krenuo da su ashabi sreli nekoga u Benu Zulkasa 14 milja znači udaljeno od Medine i ta osoba se zvala Džabar i pitali su ga gdje ide. On je rekao ja želim da idem u Jastreb. On je tražio mislim kao hranu, a odveli su ga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i objasnio znači situaciju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pozvao u islam i on je postao musliman. Ova osoba je rekla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem o Muhammede, oni nikada neće se boriti protiv tebe, ako saznaju da dolaziš, oni će da pobjegnu na vrh planine. Oni su željeli da napadnu kao okolinu Medine, a ne da se bore protiv muslimana. I on je također rekao da on želi da ide s muslimanima i Hazreti Bilal je bio znači on je bio uz Hazreti Bilala, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da bude uz njega i ova osoba je znači odvela drugim putem i stigli su tu u to mjesto. Kada su ti ljudi vidjeli da muslimani dolaze, oni su pobjegli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao do izvora Zijamar i tu su kampovali. Tada je kiša počela da pada i znači njihova odjeća je bila sva mokra i poslanikova sallallahu alejhi ve sellem također. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objesio svoju odjeću na drvo da se osuši i legao je znači ispod tog drveta. Svi ashabi su bili zauzeti i radili su nešto. I ovdje su znači nevjernici planirali da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zapisano je da je ta jedna osoba podigla kao mač na poslanika. Rečeno je da su ti ljudi podigli se na planinu i vidjeli su sve gdje i kuda se muslimani kreću. I onda kada su idolopoklonici vidjeli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sam i da leži, onda su otišli kod toga poglavice koji je bio znači hrabriji i rekli su mu sada časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem leži sam, sada je tvoja dužnost da ti se znači pobrineš za ovo. I sada isto na drugom mjestu kaže da ova poglavica rekao neka me Bog uništi ako ja sada ne ubijem kao Muhameda, pošto ga je on vidio da je sam, da leži. On se zvao Gasur i krenuo je sa svojim mačem prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i onda se zaustavio kraj poslanikove sallallahu alejhi ve sellem glave i rekao ko će te spasiti od moje ruke ili ko će te spasiti sada.
poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa znači punom hrabrošću je rekao Allah će me zaštititi. Tada je ta osoba pala na pod i ispao mi je mač. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, uzeo njegov mač i rekao ko će tebe spasiti sad od mene. I taj čovjek je rekao kao niko neće i svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik. I tako mi Allaha, ja nikada neću kao navraćati ljude protiv tebe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao njegov znači mač nazad. Prema drugom hadisu kaže da je mu je ovaj čovjek rekao tako mi Allaha, ti si mnogo znači bolji od mene i Allah ti je podario sve blagoslove. I da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio da znači više je od mene da dajem znači da bude blag prema drugima. On se je vratio svojim ljudima, ali se toliko promijenio da je počeo da znači propagira islam svom narodu. Desur je tada također rekao šta mu se desilo i kaže kada sam pao na zemlju ja sam stajao prvo sa mačem spremnim, ali tada je pao na zemlju jer je vrlo visoka osoba prišla blizu i kaže gurnuo mi je rukom moja prsa i pao sam na leđa. I on kaže tada sam ja shvatio da ovo zaista nije bio nikakav čovjek nego melek u odbrani. I kaže tada sam ja prihvatio da nema drugog Boga osim Allaha, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik. I rekao tako mi Allaha, nikada neću protiv njega da se ponaša kao da radi protiv njega. I onda je znači počeo da poziva svoje ljude u islam i preko njega mnogi ljudi su prihvatili islam. I poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu, znači nisu se borili i bio je 11 dana izvan Medine. Prema drugom hadisu se kaže da je ostao 15 dana. Bumar kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proveo čitav mjesec Safer u Nedžebu, ali postoje razni znači hadisi u vezi ovoga, ali više je ispravno da nije bilo dugo dana. Neki učenjaci u vezi ovoga govore da se ovo desilo u toku borbe za Torka i oni također kada ovo navode onda kao dva različita događaja u jedan su. Kako god, mnogi istražioci znači kažu da se ovo desilo na različitim borbama. U zatore kao osoba se zvala Gures, tako kažu da se zvao. I neki govore da on prihvatio islam, dok drugi govore da nije prihvatio islam, ali da je kao učinio obećanje da se neće boriti protiv muslimana. Također u ovom vremenu se spominje smrt Hazreti Rukeje i brak Umi Kulsum. Abdullah min Munkif bin Harisa Ansarija detalje govori. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u bitku na Bedru, Hazreti Rukeja ju je ostavio pod znači brigom Hazreti Osmana radijallahu anhu. Ona je bila bolesna i ona je umrla i ona je umrla isti taj dan kada je poslanik kada je Hazreti Zeid došao da javi da je pobjeda, Allah dao pobjedu muslimanima na Bedru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao ratni plijen, dio ratnog plijena Hazreti Osman radijallahu anhu. Njegov je znači dio bio isti ko oni koji su se borili.
na Bedru. Kada je Hazreti Rukeja preminula, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao Ummi Kulsum, znači da se uda za Hazreti Osmana radijallahu anhu. Hazreti Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sreo Osmana radijallahu anhu na vratima džamije. Osmane, ovo je Džibril i informisao me da je Allah dželešanhu naredio brak da se Ummi Kulsum uda za Osmana radijallahu anhu. Isti kao dar kao i za Rukeju. I da se on i prema njoj dobro ponaša, ophodi. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem udao, znači Ummi Kulsum za Osmana radijallahu anhu, rekao je Ummi Ejmen, pripremi moju kćerku i odvedi je u Osmanovu kuću i udarajte kao bubnjeve. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posjetio Ummi Kulsum 3 dana poslije i pitao je, moja draga kćerko, kakav je tvoj muž? Ona je rekla, on je odličan muž. Ona je, znači, bila udata do 9. hidžretske i onda se razbolila i preminula je. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je klanjao dženazu i sjedio je pored njenog mezara. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da je vidio suze u očima poslanika dok je sjedio pored njenog mezara. U Buhari ovaj se događaj spominje na sljedeći način. Hilal prenosi da je Hazreti Enes bin Malik rekao, bili smo na dženazi kćerke poslanika sallallahu alejhi ve sellem i vidio sam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio pored njenog mezara i suze su mu, znači, tekle niz lice. Drugom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da imam treću kćerku, ja bi je, znači, opet udao za Osmana. Hazreti Ibn Abbas prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao pored Osmana radijallahu anhu i vidio ga je u tugi kako plače kada je njegova supruga Ummi Kulsum preminula. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao i uz njega su bili Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pitao, o Osmane, zašto plačeš? Zatim Osman radijallahu anhu je rekao, o Allahu poslaniče, ja plačem zbog toga zato što sada naša veza, kao on je njegov zet bio, je prekinuta i završena. Oba dvije tvoje kćerke su bile udate za mene i oba dvije su preminule i ja više nisam tvoj zet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, nemoj plakati, kunem se onim u čijoj ruci je moj život, da sam imao 100 kćerki i one da su kako bi jedna iza druge mrle, ja bi svaku njih kao udao za tebe, dok znači sve ti isto ne bi. I ovo je pokazuje veliku ljubav koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Osman radijallahu anhu imali jedni prema drugom. Na ovaj način poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao da ne tuguje, jer znači kakvo je njegovo mišljenje bilo u vezi Osmana radijallahu anhu i ljubav prema njemu. Hazreti Mirza Bashir Ahmed u Hatam Sirahatu Nebin knjizi spominje ovo i spominje kako kada je Hazreti Rukeja preminula, poslanik sallallahu alejhi ve sellem udao još jednu kćerku za Osmana radijallahu anhu. Ona je bila starija od Hazreti Fatime, ali mlađa od Rukeje. I zbog ovoga Zun Nureyn je imao nadimak. Hazreti Osman
što znači kao primalac dva svjetla. A ovo je bio drugi brak Kulsum zato što su ona i Hazret Rukeja bile udate za sinove Ebu Leheba, Amidže znači poslanikovu. Ali prije nego što su one znači živjele s njima, to je bilo završeno zbog opozicije prema islamu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači udao prvo Hazreti Rukeju za Osmana radijallahu anhu posle njene smrti Kulsum i oba dvije znači a potomstvo od njih oba dvije nije se nastavilo. Kulsum nije imala djece, a Rukeja je imala sina Abdullaha, ali i on je također preminuo kad mu je bilo 6 godina. U Rabiul Evvel u 3. hidžretskoj Kulsum se znači udala za Osmana radijallahu anhu. Borba Bahrani se također desila u ovom periodu ili borba Furu, borba protiv Benu Sulaim. Boran je mjesto koje je u toj blizini. U Bahranu se kao mnogo ljudi iz Benu Sulaim sakupilo i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio te vijesti i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio Abdullaha bin Maktuma ili u drugom hadisu Omera radijallahu anhu kao glavnog u Medini i krenuo je sa 300 ashaba prema tom mjestu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao muslimanima zašto i gdje idu, ali prije znači jednog dana kao dolaska u to mjesto sreli su čovjeka iz tog mjesta i on im je rekao da su se ti ljudi razišli. I kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao tog čovjeka na brigu jednog ashaba i došli su i nastavili su prema tom mjestu Bahran. I kada nisu našli nikoga tu, znači svi su se razišli, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posle toga se vratio u Medinu i znači nisu se borili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u 6. džemadil ula je otišao, krenuo iz Medine i posle 10 znači dana je se vratio. Ibn Ishak kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao otale otišao da prepriječi karavan Kurešija i da je proveo 2 kao mjeseca tu u tom mjestu i onda se vratio u Medinu i kao da se nisu nikakve borbe desile u tom vremenu. Hazret Mirza Bashir Ahmed Saheb spominje detalje od Bahrana na sljedeći način. Zi Amer borba nije prošlo kao mnogo vremena, to je u Rabiul Evvelu, pred kraj Rabiul Evvela u 3. hidžretskoj. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kao dobio loše vijesti da se Benu Sulaim opet znači skupljaju u velikom broju u Bahranu i da oni žele da napadnu iznenada Medinu i Kurešije kao idu također uz njih i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo iz Medine sa grupom ashaba. Kako god ovi znači Arapi su se razbježali kad su saznali da muslimani dolaze, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao nekoliko dana tu i vratio se. Činjenica da su oni ovo često radili, skupljali se i to pokazuje da su oni bili zaista ogromni neprijatelji islama i tražili priliku znači samo da unište muslimane. S jedne strane bili su Kurešije koji su se držali za pokrivač Kabe i kleli se da neće prestati dok ne izbrišu islam, a s druge strane on spominje da su ovi drugi Arapi znači i plemena bili kao jedne zvijeri koje su željeli znači da piju krv muslimana zbog toga što su i Kurešije uvijek huškali na muslimane i znači
Samo zapamtite koliko puta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije Bedra sam išao, znači da sprečava ovo. Sir William kaže da su to bili dani koji su bili prevrući i kao arapska pustinja, znači kako je tu vruće. I da, znači, ovaj oprez koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek držao i Allahovi blagoslovi, znači, i da poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek nije imao strategije da zaustavite neprijatelje koji su željeli kao brzo da napadnu, onda muslimani bi zaista bili uništeni u tim danima. Ovo su znači bili izvana znači opasnosti, ali toliko je bilo iznutra opasnosti. U Medini, na primjer, to su bili ljudi koji su nazvati licemjerima zbog toga što su uvijek, znači, pokušavali da nešto urade, da nanesu štetu muslimanima i znači nije uopšte previše reći da su to bile kao zmije u travi. Onda su također, ne samo da su ti bili licemjeri i izdajnici, nego su također bili i jevrejska plemena koja su uvijek tražili priliku da nešto uradi. Znači kako je to bilo grozno vrijeme za muslimane. Ubej bin Kab, istaknuti ashab, kaže da muslimani ni navečer ni u toku dana ne bi, znači, svoje oružje odlagali i opremu. Uvijek su bili spremni, znači, za napad. I oni bi jedni drugima govorili kao čekaju vrijeme da dođe, da se ne boje da spavaju navečer, osim da imaju strah od Boga. Znači koliko su teške ove riječi i koliko su oni željeli, znači, da imaju mir. I ovakve, znači, situacija je prisutna i na današnjicu u nekim mjestima, posebno Palestina. Zaid bin Harsa ekspedicija, detalji su sljedeći. Znači, pobjeda Benu Sulaim, istjeravanje Benu Gatfan, bijeg Ebu Sufjana u bitci Safik i pobjeda Benu Salba i Muhareb u Benu Gatfan, znači borbi. Ovo je, znači, sve testimonije povećavanja armije. A iznad svega je, znači, pobjeda vjernika i stid idolopoklonika u bitci na Bedru. I ovo je zaista dovelo velike ekonomske poraze za nevjernike, jer mnogi, znači, putevi koji bi oni trgovali su prolazili kroz Medinu, zapadno od Medine. I to je gdje su muslimani presretali njih, znači i Ebu Sufjanov karavan također. Također plemena oko Medine su potpisali ugovor s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I zbog ovoga idolopoklonici iz Mekke nisu koristili, znači, ove puteve. Znači to je bilo stavljeno kao jedan poraz i za njihovu ekonomsku, znači, stanje. I oni nisu išli tim glavnim putem prema Siriji, već morali tražiti druge puteve prema Siriji. Safvan bin Umeja jedan dan se obratio nevjernicima i rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi su, znači, učinili da je teško za nas da živimo. Oni su nam zabranili da idemo da se bavimo trgovinom i glavni taj put. Šta trebamo, znači, da radimo? I također plemena na obali su kao pod ugovorom s muslimanima. I onda su se pitali kako da putuju, šta da rade. Rekao je, ako mi ostanemo ovdje, mi ćemo da potrošimo, znači, sve svoje hranu i sve što imamo
i onda nećemo imati ništa da preživimo. Onda je on spominjao šta u toku zime i ljeta nose u Siriju i Abesiniju i onda kao šta će se sad desiti. Svi su znači bili zabrinuti. Asvad bin Mutalib je rekao umjesto da idu pored obale trebaju da idu preko Iraka, ali on je rekao ja ne znam taj put. Ebu Zama je tad rekao ja ću ti reći kao jednog vodiča koji dobro zna ovaj put. Furat bin Hajan Idžli se zvao kao ta osoba koja je vodič. Rekao je on uvijek ide tim, često ide tim putem i kao poznaje ga. Safvan se zakleo kao Allahom i rekao ovo je vrlo odlična vijest i ovo je što sam ja želio. I onda su pozvali tog čovjeka i rečeno mu je, Safvan je rekao želim da idem u Siriju s karavanom, ali Mohamed sallallahu alejhi ve sellem je zabrinuo nas because mi ne možemo znači da prolazimo blizu njega. I onda je rekao želim da idem u Siriju preko Iraka. Furat je rekao ja ću te kao voditi tim putem. I kao to ashabi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem neće nikad naći. On je rekao da je ovo skriveni put. I onda je rekao pošto je zima neće im biti potrebno mnogo vode na putu i on je rekao možemo mi to izdržati taj put. U svakom slučaju oni su se spremili i onda Safvan bin Umeja je rekao svima da se spremaju i on je onda ponio mnoge znači trgovačke stvari i ponio dosta novca također i da kupe za to trgovinu u Siriji. Znači on je nosio ogromnu svotu novca. Znači nosio je dosta posuda koje su od srebra napravljene i Ebu Sufjan bin Harb je također imao mnogo srebra u zase i mnogi Kurejšije su im dali znači dosta novca da im kupe stvari i donesu. Abdullah bin Abi Rabija, Ubejd bin Uza, mnogi su se znači pridružili ovom karavanu. Furat bin Hajan je bio njihov vodič i krenuli su prema Siriji preko Iraka. Džemadul Ahira u 3. hidžretskoj se kao kaže da se ovo desilo. Serija Karada je kao drugo ime za ovu ekspediciju. Karada je kao neki izvor koji je nađen u Nadžad Eri. Kurejšije su bili vrlo oprezni znači tim putem koji su oni uzeli ili izabrali da idu i oni su znači pokušali i dali sve od sebe da u Medini se ne sazna u vezi ovoga puta, ali Allah dželešanuhu nije dozvolio znači da to bude tajna. Nuaym bin Masud je saznao u vezi ovog plana i on je u to vrijeme morao da ode u Medinu nešto da uradi. On je tada bio znači mnogobožac. U Medini je bio kod jednog poglavice iz Benu Nazir, kod Ebu Hukejka. I on mu je dao alkohol znači da pije. Salid bin Dumad bin Aslad je jedan asabio koji je često išao u Benu Nazir pleme. Nuaym en Kinana su bili tu i on je znači vidio. Nuaym je bio totalno pijan i on je zbog toga u tom stanju rekao sve detalje i koji je plan i kuda će da oni znači da idu i kao Safvan bin Umeja je vodič tog ili glavni
Selid bin Numan je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao u vezi ovoga. Čim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao ove detalje, odmah je znači pripremu započeo. Zaid bin Harsa sa 100 konjanika je krenuo. I ovo je bio prvi put da je on postavljen za komandanta. I on je uspio u ovoj ekspediciji. U jednom hadisu se spominje da poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Hazreti Zaid bin Harsa sa 100 konjanika i oni su znači presreli ovaj karavan. Vođe ovog karavana su se sakrili u džungli. Ovi ashabi su zarobili nekoliko ljudi i donijeli su taj ratni plijen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je podijelio ovo na 5 dijelova. Ostavio je znači 1/5 za sebe, to je bilo otprilike 20.000 dirhama i onda ostalo je podijelio ljudima koji su učestvovali u ekspediciji. A drugi hadis kaže da je Hazreti Zaid blizu izvora Karada ih presreo i da su ih pobijedili tu i da je Safvan i Umeja nisu imali drugi izlaz nego da su pobjegli. Muslimani su uhapsili Farata koji je bio kao vodič i još 2 ljudi. I znači oni su zarobili mnogo, zaplijenili su mnogo srebra koje je iznosio oko 100.000 dirhama. Furat bin Ajan je primio islam od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ostatak detalja ću da spomenem u budućnosti ako Bog da. Razlog zašto su oni zaustavljali ove karavane jeste da svu zaradu su oni koristili protiv muslimana i oni bi pripremali rat protiv muslimana tom zaradom. Isto je to kao sankcije sada što postoje. Ali ovi znači ovo svjetski lideri oni to daju sankcije da znači postignu nekakav svoj cilj. I nekada su totalno pogrešni. Na primjer, Amerika je stavila sankcije na Ugandu zbog toga što parlament je protiv LGBT zajednice. Iako oni ne spominju koji je razlog, ali ovo je znači istina iza tih sankcija. I ovo je znači stanje tih ljudi, kako oni mogu dizati kao neke laži protiv islama. Ovo ću spomenuti u budući ako Bog da. Želim da vas posjetim da nastavite da se molite za ljude znači Palestine i tu opresiju koju oni prolaze. Sada neki nemuslimani, neki političari, iako je to malom broju, ne u malom broju, već kao nisu toliko hrabri i neki Jevreji znači se odvajaju od ove situacije i govore izraelskoj vladi da jednostavno rade loše. Znači neki se glasovi javljaju i od nemuslimana protiv ovoga. Sada govore da će dnevno zaustavljati 4 sata i to je da prva pomoć može da dođe do ljudi Palestine. Kako god Allah dželle zna najbolje da li će ovo da bude ispunjeno. I Allah zna kroz šta će u tim 20 ostalih sati Palestinci da prođu. Kroz šta. Mnogo onih velikih vlada uopšte ne daje važnost palestinskom narodu. Oni imaju svoje interese, kako god ovi ljudi trebaju da znači da zapamte da Allah dželešanhu kao daje odmor u kratkom
vremena i ovo nije jedini život koji ćemo da živimo. Postoji život poslije ovoga, znači na ahiretu. Oni misle ako dobiju sve koristi ovog svijeta da će to biti kao da su postigli sve. Oni mogu da budu znači dokrećeni na ovome svijetu, a i na budućem. U svakom slučaju mi moramo znači da se okrenemo prema molitvama i da Allah dželešanhu sačuva Palestince i digne tu opresiju s njih i podari im pravdu. Sada ću da također poslije džume klanjam dženaze u odsustvu. Prva je Basma sahiba, ona je supruga od Hamid Rahman Khan sahib, preminula je nedavno, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ona je bila musi, vrlo pobožna žena. Hazreti Halifatul Mesih treći u toku njenog znači šerijatskog vjenčanja je održao jedan govor i tu znači su bile razni savjeti i pročitat ću jedan mali dio tog. Hazreti Halifatul Mesih treći rahimahullah je rekao kroz znači ovo vjenčanje neke dužnosti i na muškarca i na ženu spadaju koje prije ovoga znači nisu imali. Znači prvo dužnosti koje imaju jedni prema drugom, čovjek ima dužnost prema ženi, žena ima dužnost prema čovjeku. Onda druge dužnosti koje oba dvoje moraju ispuniti je prema njihovom djeci. Znači ove dužnosti su podijeljene između čovjeka i žene, dužnost prema djeci. Na primjer, majka daje mlijeko svom djetetu, to babo ne može. Ali otac može da to napolju pazi to dijete, da ta djeca ne pokupe nikakve loše moralne karakteristike. Majka se brine o svemu što je vezano u kući. Onda ako oba dva roditelja ispune svoje dužnosti, onda naša djeca mogu biti sačuvana. Onda ovi ajeti koji se uče na vjenčanju, Allah dželešanu kaže o ljudi, bojte se Allaha. Iako Kur'an mnogo puta spominje znači bogobojaznost, ali u ovom ajetu koji se uči kada se dvoje sklapaju brak, govori se da se bojimo Boga, kao što je Allah znači onaj koji daje i opskrbljuje. Oni sada poslije tog vjenčanja imaju dužnost da znači opskrbljuju, štite, njeguju. Ali ovo se zaista može jedino ispuniti ako oni se boje Allaha. Ovo znači veza je kao ova veza je vrlo krhka i mnoga znači kao nesporazumi se mogu desiti između bračnih parova i da se sačuvamo od ovoga. Rečeno nam je ili naređeno nam je govorite ispravne riječi. Nije dovoljno samo govoriti istinu, ali moramo govoriti sa otvorenim govorom koji nema nikakvu tajnu u njemu ili neku poruku. I ako se ovo znači postigne, onda svi nesporazumi nestaju. A još što se spominje u ovim ajetima jeste da svaka duša se brine šta će poslati za budućnost. Znači, njih je neko odgojio, sada oni se moraju za budućnost da brinu. Znači, budućnost svake djece je drugačija. Jer budućnost se non stop mijenja i svijet u kojem mi živimo. Ova sad trenutno vrijeme se totalno promijenilo. I znakove velike revolucije koje smo mi dobivali kao dobre vijesti u vezi toga se mogu vidjeti sada. Dužnosti oca u ovom vremenu su drugačija nego kao što kada u prošlosti.
Oni moraju znači ispuniti svoje dužnosti prema svojom djeci sa mnogo višom pažnjom i većim znači obzirom. Tako da buduće naše generacije mogu da se brinu za šta čime će se oni morati brinuti i džemat. I znači to jeste treniranje cijelog svijeta. Da Allah dželešanu nam podari da shvatimo i da se pridržavamo i ispunjavamo ovo. Hazreti Halifatul Masih III. Rahimahullah je tad rekao, ja ovdje znači proglašavam nika ili vjenčanje mlade djevojke i spomenuje čija je ona unuka. On kaže, kroz ovaj brak četvrta znači generacija obećanog Mesije će da počne i da je ona povezana sa obećanim Mesijom, ali islamom s dvije strane i znači dužnosti su dvostruke. I znači dužnosti i obaveze i sve je dvostruko, ali također i blagoslovi su dvostruke. Hazreti Halifatul Mesih III. Je onda rekao tu starijima i djeci iz porodice obećanog Mesija alejhi selama da trebaju da shvate svoje dužnosti, jer ako oni ne budu ispunjavali ove dvostruke dužnosti, onda će također da se suprotstave sa dvostrukom znači opomenom, da Allah dželešanuhu pomogne starima i djeci iz porodice obećanog Mesije alejhi selama da ovo shvate. Hazreti Halifatul Mesih III. Je tada rekao, kada god ja znači radim ili održavam vjenčanje u porodici obećanog Mesija alejhi selama, i ja tada se mnogo molim da oni shvate njihov status i obaveze i dužnosti. I kada dođe da budemo pomoćnici, oni trebaju drugačije da budu veće sluge vjere nego ostali. Ovo su bile njegove riječi upute i ja sam ih spomenuo u vezi njenog sopstvenog života. Basma Mansura sahiba, njena kćerka, piše, ona kaže, od malih nogu nas je znači uspostavila tu vezu sa Allahom dželešanuhu i uvijek nam je rekla da se molimo da nam Allah uvijek šalje kontakte sa dobrim ljudima. Mi nismo znali šta ova dova znači, ali kao što starimo saznali smo kakve su ovo dove. I ona kaže, moja majka se uvijek brinula za druge ljude i ona bi preko svojih potreba uvijek druge znači pomagala, i Halifatul Mesih kaže to je istina. Izgledalo bi kao ona to znači da sebi nešto uzima i kupuje, ali se time brinula za druge. Ona bi dolazila u London na dželsu i kupovala bi poklone, ali ništa za sebe, to je sve bilo za siromašne. Ona je također odgojila jednu djevojku i poslije pobrinula se da se uda. I ne samo njoj, i mnogim drugima je pomogla da se udaju. Ljudi bi dolazili u njenu kuću i kao da je to bila jedna javna kuhinja, ona bi hranu dijelila. Jedan čovjek koji je čistio ulice u vrijeme ručka, on bi dolazio u njenu kuću i jeo bi. I kada bi drugi znači govorili da sačuva nešto za sebe, ona bi rekla, ja nikad ne mislim od sutra, jer Allah je taj koji se brine za moje sutra. Bila je mnogo znači privržena onima koji su dali život u službi vjere i bila bi u velikom kontaktu s njima i imala bi znači veliku kao pažnju prema njima i rekla bi kao ovi koji su dali život u službi džamata ili vjere, trebamo kao da pazimo na njih, i sve bi radila na odličan način. I ona kaže, nikada ne bi pomišljala
kako se drugi prema njoj ophode ili ophodili prema njoj. Ona isto također ako bi učinila neku grešku, prva bi se izvinjavala. Iako bi također prema svojim radnicima bi odmah tražila, izvinjavala se. Njen zet kaže, ona je znači potpisala vasijat kada je bila vrlo mlada i Halifetul Mesih kaže ja sam također provjerio njen vasijat status i da je znači potpisala vasijat kad je imala 14 godina. Ona je rekla da je jednom sanjala da kao drži se za Allahovu nogu i u snu plače i ona kaže kad sam se probudila suze su mi bile na licu i kao odtad i uvijek Allah dželešanu se za nju brinuo i ispunio sve njene potrebe. Riša Sahiba, jedna prijateljica njena kaže ako je ona znači bila prijatelj s nekim, ona je davala veliku čast tom prijateljstvu. Bila je vrlo zahvalna osoba i znači zadovoljna sa svim što je Allah dželešanu joj dao i sve blagoslove Allah dželešanu. Bila je vrlo pažljiva prema svima. Da Allah dželešanu joj podari oprosti i milost i podari njenom suprugu i djeci sabor. Sljedeća dženaza je Čadri Rashid Ahmed Sahib koji je živio u Americi. Nedavno je preminuo i na lillahi ve inna ilaihi rađiju. Bio je također musi. Njegov sin služi u Los Angelesu džamat. 1974. godine kuća mu je bila zapaljena zbog znači ovoga situacije Ahmedi muslimana u Pakistanu i onda je znači odselio. 2-3 mjeseca poslije se vratio. Kada se vratio, mu je jedan sa fakulteta pitao da kao da plati svu štetu. On je kao digao prst prema nebu i rekao ja sam to znači na Allahovom putu sve izgubio i to je znači nešto što sam ja žrtvovao i da ne želi niko da mu to vrati tu štetu. I Allah dželešanuhu mu je znači dao i svu pomoć i nadoknadio je tu svu štetu. On je znači imao veliku ljubav i vezu sa hilafetom i uvijek je ispunjavao sve naredbe od halife u potpunosti. On je bio toliko znači pošten da na univerzitetu je bio osoba koja daje znači stipendije i određuje to. I to je zaista velika pozicija. Jednom je putovao i bio mu je znači plaćena karta za voz, ali kada se je vraćao neka porodica njegova je išla s vozom i on znači sjedili u drugoj klasi. On je otišao i sjedio s njima, ali je vratio ostatak novca nije uzeo za sebe. Jednom je otišao znači kod glavnog tog na koledžu i kada je došao taj glavni je rekao drugoj osobi ovo je kao osoba o kojoj sam ti govorio kako je poštena i kako sve radi kako treba i on je tada odmah rekao da je on kao uzeo je tu priliku da on kaže da je on Ahmedi musliman i da je ta poštenje njegovo bilo zbog toga što je on Ahmedi musliman. I ovo je znači pouka ili primjer za Ahmedi da uvijek se ponašaju ispravno i da nikada se znači ne padnu u tu neku finansijsku pohlepu. On je bio uvijek na prvom mjestu da se finansijski žrtvuje i također bi za roditelje udjelio Tahrike Jadide, Vakfe Jadide i za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i obećanog Mesiju alejhi selama. On je bio vrlo posebna osoba i ponašao se prema djeci na fakultetu kao da su to njegova djeca i braća. On kaže uvijek bi se išli u njegovu kuću posebno u toku akšama i klanjali zajedno. Prema drugima bi se uvijek sa osmijehom znači kao sretao, bio je zadovoljna osoba da Allah dželešanu podari oprost i milost i njegovoj djeci da znači nose ova njegova dobra djela, ispunjavaju. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر